Svako kršenje zakona u javnim financijama je krivično djelo. Ko je i kako predložio Milojka Spajića Zdravku Krivokapiću da bude njegov ključni čovjek za javne financije? Milojko Spajić nije slučajno došao u Crnu Goru, on je doveden da bi nastavio kontinuitet koji je Đukanović ovde izgradio države Crne Gore, koja je sigurna destinacija za svetske kriminalce. To je uloga ministra financija u švercu cigareta. Vrlo jednostavno. Od njega se traži da postavi direktora carina koji će postaviti carinike koji će žmuriti na šverc cigareta. I koga postavlja Spajić za šefa carine? Rada Miloševića. Milojko Spajić nije predložio budžet u decembru 2020. godine Skupštini Crne Gore, nego je sam odlučio da uvede privremeno finansiranje. Uveo je privilegovane kompanije kojima je plaćao prije nego drugima. Imamo tu mnogo firmi kojima je on učinio uslugu. Ko finansira kampanju Evrope sad? Da li možda ove firme kojima je Spajić plaćao prekoreda, možda su sad donatori Evrope sad? Da li je Milojko Spajić poznavao Du Kvona, koreanskog prevaranta za koga se sumnja da je napravio prevaru 40 milijardi dolara? Ono što ja znam, Spajić je tekako dobro poznavao Kvona, sarađivao je s njim, radio je s njim, obavljao finansijske transakcije s njim. Da je Milojko Spajić prodao onaj stan koji, znate onaj stan, što ga nije imao, pa ga imao kad sam ja otkrio da ga ima, pa ga je prodao ženi, kupio ga je od žene koja mu nije žena, nego mu je vanbračni partner, ali izgleda da je za 2 miliona eura Spajić taj stan prodao ovome Kvonu. Du Kvon je mjesec dana živio u Beogradu, najvjerovatnije u stanu Milojka Spajića. Je se pojavio i druga osoba, George Cottrell, kao jedan od finansijera Brexita, čovjek uhapšen u Sjedinim američkim državama od IRS-a, dakle njihove poreske uprave. Taj Cottrell je dao Spajiću novac za kampanju Evrope sad. Postoji osnovana sumnja da je u vladi Crne Gore formirana organizovana kriminalna grupa koju je sačinjavao premijer Krivokapić, članovi njegove porodice i Spajić Milojko zajedno sa svojim omiljenim saradnikom, vrlo bliskim saradnikom, Odovićem. Oni su 28 miliona i 600 hiljada eura dobijenih od ovih raznoraznih Kvonova, ovih međunarodnih bjegunaca od pravde, uplatio da bi dobio crnogorski pasoš. Nemojte glasati za Đukanovića verzija 2.0. Crna Gora ne može da preživi još jednog Đukanovića. Poštovani građani Crne Gore, ako se još razmišljate koga da glasate, glasajte broj 8 i pokret za promjene. Mi znamo kako ova banda radi. Prvo, Crna Gora. Reforme za spas zemlje. Broj 8.